12. Međunarodni festival dokumentarnog filma i televizijskih formi Grafest održat će se od 4. do 6. decembra u Domu kulture Gračanica. Rok za prijavljivanje je 10. novembar 2023. A više o svemu ovome čućemo od sagovornika naša Aleksandre Ničić. U pitanju je Ivan Saška, dobro jutro tebi, dobro jutro i tvom sagovorniku Ivanu Stojkoviću. Dobro jutro, Dragana, tebi i svim našim gledalcima. Kao što si napomenula, ovog dana govorimo o Grafestu, nešto više o tome. Reći će nam Ivan Stojković iz Doma kulture. Dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa da, Grafest, inače naš festival koji traje već godinama, koji organizuje Dom kulture Gračanica, zapravo ovo nam je 12. po redu festival. Inače, pun naziv samog festivala je Međunarodni festival dokumentarnog filma i televizijskih formi. Pa bi ja to iskoristio čak i ovom prilikom da možda sve one ljude koji se bave dokumentaristikom i imaju te neke svoje radove, zapravo ukoliko nisu videli naravno da je prijava u toku, evo sad ih pozivam da svoje radove polako privode kraju i da ih prijave do 10. novembra. Ono što je vrlo važno jeste da će nakon te prijave naš selektor, inače dugogodišnji selektor festivala dokumentarnog filma, televizijskih formi Grafest, Nevena Matović, nakon toga izvršiti selekciju i dati nam zapravo koji su to zapravo filmovi ušli u tu neki takmičarski deo. Ono što moramo da napomenemo jeste da sam festival se zapravo sastoji iz dva dela, imamo taj revijalni i takmičarski deo. Što se tiče tog revijalnog dela, tokom su pregovorima, pa se nadamo da ćemo imati zaista prestižne dokumentarne filmove koji su osvajali nagrade kako u Srbiji, tako i širom Evrope. Ima li nekih novina ove godine ili je sve kao i prethodnih godina? Pa vidite, mi se iz Doma kulture inače se trudimo da uvedemo novine. Naravno, festivali prosto postoje propisi i pravila kako zapravo mora da postoje i onda moramo da se vodimo i njima, ali u svakom slučaju trudimo se da uvodimo novine. Što se tiče kategorija? Pa što se tiče kategorije, mi nikad nismo to o tome odlučivali. Naravno, mi smo ti ljudi koji, odnosno naša organizacija, zapravo i Dom kulture, prikuplja sve prijave i prosleđujemo selektoru. Selektor je taj koji odlučuje da li je film zaslužno prolazi u takmičarski deo ili ne. Naravno, postoji pravilnik po kome se ona rukovodi, ali u svakom slučaju nikad nismo uticali na izbor filmova koji će ući u takmičarski deo, pa to nećemo uraditi ni ove godine. Recite mi, znači do 10. novembra je prijava kandidata, je li tako? Tako, do 10. novembra je prijava filmova i oni svi mogu zapravo da apliciraju, mogu da donesu filmove u Domu kulture, mogu da ih pošalju mailom, mogu da ih pošalju čak i poštom ukoliko stignu, ukoliko naravno nemaju drugačiji način da ti filmovi pristignu kod nas kao prijavu. Kad to sve dođe, mi onda prosleđujemo selektorki, Neveni Matović, i ona posle nakon svih tih prijava odlučuje koji su to filmovi ušli u tom takmičarskom delu. Ono što moram da nagovestimo jeste da sam festival, to nismo napomenuli, je zapravo počinje 4. i 5. i 6. trajeće od 4. do 6. decembra. Koliko je ovo važno, recite mi? Pa vidite, samo postojanje festivala da je 12. put za redom vrlo je važno. Znači, mi smo možda jedini festival koji se dokumentarnog filma, južni, ajde da kažem, i Srbije i Kosova i Metohije, tako da smatramo da je ovaj film vrlo važan, jer ovo je prilika da se zapravo ljudi, kako da kažem, svojim radovima nadmeću. Nije to samo stvar da li su se oni nadmetili ko je bolji, nego je stvar u tome šta je neko uradio, pa su oni videli da su zapravo njihovi, da su to nešto propustili u svojim filmovima, i ovo je vrlo koristan trenutak da zapravo svoje filmove preprave ili buduće filmove koje budu stvarali da ih urade kako treba. A šta imate još u narednom periodu? Na čemu radite? Pa Dom kulture Gračanica inače radi na puno projekta u nekom narednom periodu. Ono što je sada trenutno toku, eto, rekli smo da je prijava za 12. festival dokumentarnog filma i televizijskih formi Grafest do 10. novembra. Trenutno je likovna kolonija Jesen u Prizrenu koja se održava u manastiru Svetih Arhangela kod Prizrena. Putujući bioskop je počeo prekjuče. Ljudi su bili u Crkvenoj Vodici i Babinom mostu. Danas su to u Donjoj Gušterici i u Babinom mostu, ne, pardon, ne znam, znam da su Donje Gušterice i da su neka mesta, obići ćemo još Osojane, Orahovac, Veliku Hoču i puno mesta zapravo gde dece nemaju prilike da vide kvalitet sedme umetnosti. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Evo, Dragana, naši gledaoci su mogli da čuju mog sagovornika i šta to sve ima u narednom periodu. Ovde, koje sve to događaje Dom kulture u Gračanici organizuje u narednom periodu. Hvala, Saška, tebi, hvala i tvom sagovorniku.